U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Gospodine Isuse Kriste, ponizno te molim, voditi ovu molitvu. Sveti Juda, amen. Sveti Juda Tadeju, budi nam na pomoći. Molitva u velikoj nemoći. Nemoćan sam, o Isuse, ja tvoje dijete, u odnosu na sile koje su protiv mene. Daruj mi, Isuse, snagu od tvoje snage, kojom svakodnevno obasipaš nebo i zemlju u tisućama čuda. Daruj mi od tvoje stvoriteljske snage, da u njoj djelujem po tvojoj svetoj volji. Po sebi ne mogu ništa, ipak s tvojom snagom meni je sve moguće. Po zagovoru tvoga voljenoga i ljubljenoga apostola svetoga Jude Tadeja, koji me pred tvojim veličanstvom zagovara. Amen. Aleluja. Hvala ti, moj sveti Juda Tadeju. Amen. Aleluja.